Skupština autonomne pokrajine Vojvodine na jučerašnjem trećem po redu zasedanju izabrala novu pokrajinsku vladu. Predsjednik pokrajinske vlade je Igor Mirović. Za potpredsjednika pokrajinske vlade izabran je Đorđe Milićević. Potpredsjednik pokrajinske vlade i pokrajinski sekretar za privredu i turizam bit će Ivan Đoković. Za potpredsjednika pokrajinske vlade i pokrajinskog sekretara za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine i nacionalne zajednice izabran je Mihajl Njilaš. Izabrani su i članovi pokrajinske vlade. Pokrajinski sekretar za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama bit će Miroslav Štatkić. Pokrajinski sekretar za zdravstvo, docent dr. Zoran Gojković. Pokrajinski sekretar za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost spolova Predrag Vuletić. Pokrajinska sekretarka za financije Smiljka Jovanović. Pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu suradnju i lokalnu samoupravu bit će Ognjen Bjelić. Pokrajinski sekretar za urbanizam i zaštitu životne sredine je Vladimir Galić. Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost profesor dr. Zoran Milošević. Pokrajinski sekretar za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj bit će Nenad Grbić. Pokrajinski sekretar za sport i omladinu Vladimir Batez i pokrajinski sekretar za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo magistar Vuk Radojević. Od 12 resora u pokrajinskoj vladi Srpskoj naprednoj stranci pripalo je 8, dok su po jedan resor u pokrajinskoj vladi dobili Socijalistička partija Srbije, Socijaldemokratska partija Srbije, Savez vojvođanskih Mađara i Pokret socijalista.